Dobar dan. Gledate vesti televizije Jasenica za sredu 21. jun. Moje ime je Maja Jokić. Radnici fabrike šinskih vozila Goša nastavili su i danas štrajk nezadovoljni zbog neispunjenih obećanja rukovodstva. To je 86. dan kako zaposleni primorani teškim okolnostima iskazuju protest, a danas od 10 sati blokirali su pružni prelaz na regionalnom putu Smederevska Palanka-Topola, čime je zaustavljen železnički saobraćaj na pruzi Beograd-Bar kao i drumski saobraćaj na toj deonici. Nakon što su osmaci završili sa polaganjem testova na maloj maturi, sledeći važan korak je popunjavanje liste želja. Od toga na koji način je popune zavisiće da li će upisati željenu školu. Lista želja popunjavaju se u osnovnim školama 24. i 25. juna od 8 do 15 časova. Vrlo je važno popuniti je po svim pravilima, jer nepravilno popunjene liste želja neće biti uzete u obzir, pa je moguće da dete u prvom upisnom roku ne bude primljeno u željenu školu. 21. jun se obeležava kao Svetski dan muzike. Evropska povelja o prazniku muzike potpisana je 1997. godine u Budimpešti. Potpisnice su bile Francuska, Češka, Španija, Italija, Grčka i Turska, a danas ovaj praznik proslavlja više od 100 zemalja, među kojima je i Srbija, koja je već nekoliko godina veoma aktivna. Ovaj dan se širom sveta proslavlja upravo muzikom. Besplatni koncert je amatera i profesionalaca, pojedinaca i udruženja, dece i odraslih, rokera, šansonjera, džezera i klasičara. Automoto Savez Srbije savjetuje vozačima da zbog letnje turističke sezone opreznije voze na frekventnim putevima. Na deonicama na kojima se izvode radovi potrebno je obratiti pažnju na postavljenu signalizaciju, kao i na bezbednost putara, navodi se u saopštenju. Dodaje se i da se saobraćaj odvija umerenim intenzitetom, a da na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja od 20 minuta. Prelazimo na kulturna dešavanja u Palanci. U četvrtak 22. juna u 19 časova u Galeriji moderne umetnosti Narodnog muzeja u Smederevskoj Palanci biće otvorena izložba skulptura Đorđa Aralice, akademskog vajara iz Beograda. Izložba nosi naziv Bez reči. Još jedan zanimljiv kulturni događaj u Palanci. Naime, u svečanoj sali Palanačke gimnazije u četvrtak 22. juna u 19 časova održat će se promocija knjige Moj put u snove, mlade autorke članice književnog kluba 21 Tanje Radivojević, inače učenice srednje škole Žikica Damljanović. O romanu će govoriti Ljiljana Milosavljević iz književnog kluba 21, novinar Dragoljub Janojlić i sama autorka, dok je za muzički deo programa zadužen Aleksa Stanojević. Prelazimo i na vesti iz sporta. Palančanin Božidar Ugrenović osvojio je treće mesto na Evropskom amaterskom prvenstvu u šahu koje je održano u Nišu. Ovom majstorskom kandidatu potrebno je bilo pola poena da bi osvojio drugo mesto, ali i ovaj rezultat predstavlja veliki uspeh. I za kraj vreme. U Palanci sutra pretežno sunčano i još toplije. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalna očekivana i do 34 stepena Celzijusove skale. Danas je kalendarski počelo leto i trajaće do 22. septembra, a vremenski uslovi koje meteorolozi najavljaju za naredne dane u potpunosti odgovaraju mnogima omiljenom godišnjem dobu. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program. Doviđenja.